5. septembar, Sarajevo. AWS Community Day Adria. Najveća AWS fokusirana konferencija na Balkanu. Organizovan od strane AWS zajednice iz Bosne i Hercegovine u saradnji sa zajednicama iz Slovenije, Hrvatske, Crne Gore i Makedonije. Imaćete priliku da budete deo konferencije na kojoj će posjetiti preko 500 ljudi, na kojoj će biti preko 50 predavača širom sveta. Ja, nažalost, neću moći da budem tamo, ali ćete imati prilike da budete deo konferencije koja ima 6 trekova. I jedan od tih trekova je zapravo usmeren ka AWS workshopovima i jamovima. Tu su vam trekovi gde možete da nešto naučite kroz praktični rad, znači kroz takmičenja, kroz igru, kroz sandbox okruženja, da možete zapravo da radite na AWS-u i da naučite puno toga. Također tamo će biti AWS Community Booth, gde ćete moći malo više saznate o tome šta radi AWS zajednica u regionu i kako vi možete da prisustvujete. Biće malo više informacija o AWS studentskim programima, također malo više o AWS certifikacijama. Dakle, bez obzira da li ste IT stručnjak, cloud inženjer, developer, vlasnik nekog biznisa ili možda čak student na početku svoje karijere, AWS Community Day Adria ima nešto za vas. Event je besplatan, konferencija je besplatna, registracija je obavezna. Sarajevo, 5. septembar, Hotel Hills, AWS Community Day Adria.